prvo da kažem da smo zadovoljni šta je to uradila privreda ovog regiona. Kad se uzmu sve okolnosti koje su otežavale rad u toku čitave godine, one tri stvari koje su bitne i koje treba znati vi, šira javnost, jeste da osvrt na investicije, na zaposlene i na rezultate poslova. Znači, region je imao rast u proizvodnji, imao je rast u izvozu i imao je pozitivan pad u uvozu. I imamo već na dosta mjesta da fali radna snaga. Imamo sad jednu igru koja je odavno poznata na zapadu, da se preuzimaju radnici iz drugih firmi, ali probaćemo i to da zastavimo. I moram jedno zaista iskustvo da vama prenesem, koje smo imali u Bujanovac na otvaranje ekonomskog fakulteta. Lično i sa ponosom sam premijera Srbije Vučića pitao: predsjedniče, ajde sad recite, koji grad i koji region je donio vam radosti u ovoj godini koliko je donio Subotičku regiju? Malo se zatekao na to pitanje, ali je rekao, nije o tome razmišljao, ali to je istina. E, sa tim se mi ponosimo i sa tim završavamo 2015. godinu i ulazimo u 2016. godinu. U 2016. godinu, za koju znamo da će biti teška, ali zbijanjem redova svih onih koji mogu da pomognu, koji donose odluke na svim nivoima, mislim da za privredu će biti bolji dani, a i moram i to napomenuti da u zadnje vrijeme, ali odavno sam i u privredi i u komorskom sistemu, bolju saradnju komore ili komorski sistem Srbije sa vladom Srbije, pokrajinskom vladom i lokalnim samoupravama nije imao kao što je imao ove godine. Mi smo danas, zaključujući ovu godinu, na upravnom odboru razmatrali ono što nam je predložila komisija za nagrade. Vi ćete to dobiti u pismenoj formi, znači i sa obrazloženjima, da ne bi se napravila neka greška i da imate, ali sa ponosom od onog što se dešavalo u toku zadnja dva mjeseca, znači privrednici su predlagali, privrednici su odlučivali. I moram da vam prenesem jedno lijepo iskustvo sa komisije, gdje smo bili prisutni i ja i generalni sekretar, član komisije, čija firma zaslužuje nagradu i koja je predložena, on nije glasao za sebe, nego je glasao za bolju od sebe. I u tome je težina ove nagrade koja je najjača, jer kad privrednik predlaže, privrednik daje, privrednik odlučuje i kad za tebe glasa i konkurencija, onda ta nagrada ima svoju težinu. Od onih 16 koji su u najužem izboru bili, 5 je prošlo na komisiju i to je danas definitivno i u svoju upravljanju. Znači, laureati za 2015. godinu su Agrokons, firma iz Malog Viđoša, ATB Sever iz Subotice, Patenko iz Mišićeva, Rasko Tam iz Sente i samostalna zanatska radnja Metal Corp iz Stare Morice. Ja i pred vama koristim u priliku, ko smo radili to u upravnom odboru, da im čestitamo i da im poželimo da i dalje budu primjer ostalim. S obzirom da sam napomenuo da pričamo o 40. i 165. godini, ono što se jednom daje u životu i ono što je najjača nagrada privredne komore, to je zlatna značka i srebrna značka. Koliko godina slavi komora, toliko znački može da se podijeli zlatnih, što znači 41. godina, 41. i ovih srebrnih može biti duplo. Ali s obzirom da je to bilo na 30 godina, na 35 godina, ovo je 40. godina, zlatne značke su sada definitivno dobili, pošto je sednica upravnog odbora završena. Đurović Predrag iz Sente, akademik profesor dr. Vunjak Nenad iz Subotice, Muhadinović Gojko iz Bačke Topole, dr. Šavanja Jelena iz Subotice, Bumfort Tivadar iz Subotice i Vojnić Tunić Ivan iz Subotice. Što se tiče srebrnih znački, to je Kos Slavko iz Ade, Čikoš Jožef iz Subotice,
Friđaš Balint iz Kanjiže, Terzić Petar iz Semte, Duma Margita iz Horgoša, Petrović Predrag Subotica, Radislavljević Ivan Bačka Topola, Edelji Đorđe Subotica, Taravo Karmine Subotica, Aleksić Aleksandra Subotica, Kovač Gabor Subotica, Dragosav Milin Bačka Topola, Karte i Geze Mali Iđoš i Rac Sabo Robert i Sebe. Nije smo ostali gluvi ni za ostale ili širu zajednicu, tako da dva kompleta predivnih školskih knjiga, kojih ima 26, su dvije dodijeljene. Jedna je osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić iz Malog Iđoša, a druga je osnovna škola Sonja Marinković iz Subotica. I kao što je naša praksa, pomažemo amaterski sport, znači atletski klub iz Sente i Subotice, podijelit će ne srazmjerno 100.000 dinara i boračka organizacija na našem prostoru će dobiti 50.000. Ovo je znači konačna odluka upravnog odbora i prilazi se realizaciji. Vas o ovome obaveštavamo, dobit ćete u pismenoj formi, ali vas i sada pozivam, i ako ćete dobiti poziv, da našu zajedničku manifestaciju ispratite 22. decembra u gradskoj kući. U 18 časova počinje svečana akademija i dodjela ovih nagrada i priznanja, a ujedno pravimo i godišnji prijem koji ćemo uraditi zajedno ja i gradonačelnik Subotice, s obzirom se ove aktivnosti odvijaju u Subotici, s obzirom će biti preko možda 200 zvanica, odredili smo da to bude svečana sala gradske kuće. Normalno, pozvani ste da to ispratite, a i posle toga da se družimo malo, da bi mogli da čestitamo jedni drugima praznike, da to ne uradimo sada. A ja sad koristim priliku vama da se ispred komore zahvalim zaista na korektnom informisanju, redovnom informisanju i vi ste doprinjeli generalno i ovoj afirmaciji komorskog sistema na našem prostoru, zato što je to sad već toliko interesantno i za građanstvo, za širu populaciju našu, ne samo za onaj privredni milje koji imamo na našem regionu. Možemo biti zadovoljni sa onim što je privreda u globalu postigla u prethodnoj godini. Tu nema mnogo atraktivnih vesti, radi se o, ja bih rekao, stručnim stvarima koje kazuju da ono što mi ovdje činimo jeste da se popravi privredni ambijent. To je nešto što se ne može reći da se opravilo do nekog 100% tog nivoa. Nikada se privredni ambijent ne može napraviti tako da ne može biti bolji. Znači, uvek treba težiti ka stvaranju uslova da privrednici imaju što bolje uslove. Tu je dosta široka lepeza onih, da kažemo, autora ili analitičara koji se uglavnom baš ne slažu mnogo šta je to privredni ambijent. Mi smo tu zauzeli već nekoliko godina jedan stav da je to nekih 15, 16 nekih stvari koje je bitno zadovoljiti. To kreće od toga da se rastereti privreda, a završava se sa onim da se troši manje u državi, da se troši samo onoliko koliko se prikupi sredstava, jer neko to mora da plati ako se ide u deficit. U svakom slučaju, mi pokušavamo da našim privrednicima to stavimo do znanja. Da ako se organizuje neka obuka, ako se organizuje neko povezivanje, činimo pre svega zbog njih. Zbog nas najmanje to. Lično zbog nas. I uvijek težimo da, ako nešto radimo, da znamo barem toliko koliko zna taj koji je došao da sluša, da uči, ili možda i nama nešto da kaže. Normalno, to se ne odnosi na velike kompanije koje imaju sve moguće institucije, sve moguće službe i oni bi komotno mogli da sednu ovde mesto nas i da budu ti koji pomažu malim ili srednjim privrednicima. Ali situacija je sada ovako i mi pokušavamo da to svoje, tu svoju obavezu, tu svoju misiju ispunimo do kraja. A ispunjavamo je vrlo kratko kroz nekoliko stvari. Sada smo završili drugu obuku vezanu za upravljanje projektima. To je obuka od 4 modula. Mogu vam reći da to u državi jako malo njih radi i da ćemo to sada ponovo nastaviti u sljedećoj godini.
angažovanjem eminentnih, imamo ekipu koja to radi, ali ćemo pokušati da u Srbiji nađemo ono što je kvalitetno, pa i iz Mađarske, da dovedemo struku koja može da pomogne. I pokušat ćemo sada da to stepenujemo. Jer ne možete stalno stavljati sve u isti koš kroz 4-5 nekih sesija koje su po 3-4 sata. Jer različiti nivo su saznanja, tako da ćemo verovatno napraviti jedno 4 nivoa grupa. Mi bi voljeli da vi nas podržite tu u tom obaveštavanju. Imam utisak da naši privrednici i dalje ne shvataju dovoljno da je informacija najbitnija stvar. Druga stvar koju radimo i radit ćemo je povezivanje sa stranim investitorima. Vidite da je neki dan bila Nemačka razvojna banka, da preko sutra dolazi Američki investicioni fond. Znači, pokušajamo privrednicima da stavimo do znanja da izvori finansiranja su nešto što nije samo karakteristika ovog regiona ili ove države. Izvori finansiranja postoje u svetu. Kapital po prirodi stvari hoće da se oplodi. On traži tlo. Međutim, da bi neko došao do para, mora imati uslove koje treba da zadovolji i mora dobro da razmisli da li sme da uđe. Mi smo da mu predložimo, a odluku donosi onaj koji je vlasnik. Treća značajna stvar na kojoj se radi jeste prezentacija privrede. Ove godine smo učestvovali na 11 sajmova. Negde 68 privrednika je bilo na sajmovima, znači kao izlagači. U tih 68 bile su dva strana sajma, što znači da ćemo i sledeće godine to pokušati da još više popularizujemo, jer znate, mailovi, internet, sve je to jako bitno, ali face to face je još bitnije, znači i dalje taj moment da se ljudi gledaju u oči, to ništa ne može da zameni, to je jako, jako bitno, to su pokazala naša zadnja posmatranja. I sada jedan podatak, ili malo više podataka o tome što niste uspjeli da saznate. Malo se kasni sa njima, ali ne našom greškom. Naime, došli smo do podataka o godišnjem izveštaju za 2014. godinu. Zašto je to tako, nemojte nas pitati. Država primenjuje evropske standarde i godišnji obračuni se dostavljaju do 30.6. sa mogućnosti ispravke i danas. Što znači da i ove podatke koje ću ja sada, ne mnogo njih reći, su podložni promenama, nažalost, ali to je tako. Na regionu ima 5200 preduzeća. I došli smo do jednog, ja bih rekao, vrlo zabrinjavajućeg podatka. Čak 1700 preduzeća nema ni jednog zaposlenog. Postoji mogućnost da nije došlo do isknjižavanja nešto što se tiče nekih stečaja, likvidacije i tako dalje sa naše strane, iako ja mislim da tu nije greška, jer smo mi pokušali da pazimo i da vodimo računa o tome, pošto se svakodnevno prelistavaju službeni glasnici, jer svaka promjena se objavljuje službenim glasnicima, to jedno, i drugo da ove promjene koje su još moguće, da su one učinile to da su nečiji obračuni povučeni, pa je ostalo samo njegovo ime i prezime i da je da se vodi kao da nema zaposlenog. Ali nezavisno od toga, ako se i te dve stvari isključe i uzmu u obzir, veliki broj preduzeća je bez jednog zaposlenog. Što daje mogućnost da se sad analizira, ali ajde da ostavimo to za neko drugo mesto. Znači, firme koje su predale godišnje obračune, tu su i preduzeća i preduzetnici, 6 lokalnih samouprava. Mi smo pokušali ovo da iskažemo kroz dinare, ali ipak i kroz stabilnu valutu, kroz euro na dan knjiženja, a to je 31.12.2014. godine. Prema tome, prihodi koje je ostvario region, znači kompletno za prethodnu godinu su 331 milijardu dinara ili 2,7 milijardi evra. Rashodi su 222 milijarde dinara, normalno zaokružujem, jeli? A u evrima je to 1,84 milijarde evra i pozitivna razlika koja ide u prilog ono što je i predsjednik ovde rekao,
znači što je bio dobar temelj za ovu godinu, jeste 903 miliona eura je razlika prihoda i rashoda. To nije profit. Zašto? Zato što se od ovog dela još odbija 15% poreza na profit, zatim neke zakonske, odnosno poreske obaveze koje terete profita nisu ranije skinute, tako da mi na bazi podataka još ne možemo tačno reći koliko je, ali je sigurno da je taj iznos negde oko 700 miliona evra pozitivnog rezultata u ovom regionu. Što se mora smatrati, ja bih rekao, u ovom vremenu izuzetno dobrim rezultatom. Mi nemamo podatke koliko je od tog broja firmi, od tih 5200, koliko su pozitivne, a koliko je negativno. Imamo, znači, sumirano po opštinama i imamo sumirano kao krajnji zbir. Sa čime je postignut ovaj rezultat? Odnosno, koja su to neka stanja koja su bila 31.12. Ukupan kapital, ili kako se to kaže, stalna imovina, koja čini nematerijalna ulaganja, nepokretnosti, oprema i biološka sredstva, iznosi 743 miliona eura, ili je to iznos koji, znači, po sadašnjoj vrijednosti, to je, znači, 743 miliona eura. Po sadašnjoj vrijednosti. Malo pre smo rekli da je razlika prihoda i rashoda negde oko 700 miliona. Šta ova dva podatka kazuju? Ispada da sam više zaradio za godinu dana nego što mi je imovina. Nažalost, je tačno. Zašto? Zato što mi osnovna sredstva ili stalnu imovinu imamo po sadašnjoj vrijednosti. Znači, amortizacija je prisutna, otpis je prisutan, što znači da generalno poslujemo sa opremom, sa nepokretnostima koja imaju visok procenat otpisanosti. Da ne kažem tehnološke zaostalosti. Izrabačeno. Ali su, ajde da kažemo, ove nove investicije koje su stigle, popravile to da to nije tako primetljivo, ali kad uporedite ova dva iznosa, onda je to zaista primetljivo. Potraživanje od kupaca su bile 390 miliona evra. Na opšte zadovoljstvo, obaveze, ukupne obaveze koje su, znači, i kratkoročne i dugoročne, su svega 270 miliona evra. Kada sad ova dva podatka pogledate, sad tu kad bi izvodili malo matematiku, uvek se stavi u odnos klasa 0 plus klasa 1 plus klasa 2 manje klasa 4. Šta to znači? Osnovna sredstva, znači ono što imate. Osnovna sredstva, imate zalihe, imate tekući račun, imate na kraju potraživanja, to se sabere sa jedne strane, i sa druge strane ono što dugujemo. To je pozitivno. Što znači da, apsolutno, statistika je možda negde i napravila da kažemo, problem, kad upoređuje dve stvari, jednu malu i jednu veliku, a ona prošle godine je bila takva kakva je, pa onda izbaci ili veći ili manji procenat, ali ovde nema greške, ovo je zaista tako. Znači, rezultati iz 2014. godine kazuju da mi imamo jedno značajno pomeranje, ovo nema političkih konotacija, prime se, ja se najmanje tim bavim, nego gledam isključivo ekonomski, znači jedno pozitivno pomeranje, što znači da privredu i malim i srednjim preduzećima treba mnogo pomoći, u stvari oni prvo moraju da prihvate da dobiju pomoć. Jer samo tako, sa jednom izgradnjom odnosa, još može bolje da se uspostavi stanje. I na kraju, ono što verovatno vas interesuje, kapital, to je sad jedna knjigovodstvena kategorija, je 670 miliona evra bio na kraju prošle godine. U tom kapitalu, akcijski kapital je 136 miliona evra ili 20%. Zatim, udeli društva su 263 miliona eura ili 39%. To su dve najobimnije stvari. Ima tu i drugih stvari koje sada ne bih, znači neraspoređena dobit i tako dalje. To nismo uzimali obzir. Stali smo samo da vidimo ove dve stvari. Državnog kapitala u firmama uopšte ima nešto društvenog kapitala i taj društveni kapital, evo odmah ću vam reći koliko je to, taj društveni kapital je 59 miliona dinara ili 494.000 eura.
Znači, smanjio se društveni kapital. Posle ovih mera koje su, odnosno, ja bih rekao, podržavljenja i prodaje ove godine tih 502 preduzeća nekih, najviše su tu, da kažemo, pogođeni mediji i pogođene su vodoprivredne organizacije koje su podržavljene, taj odnos, odnosno taj državni, odnosno društveni kapital je gotovo potpuno izbrisan. Znači, još u dve rečenice, generalno podaci za 2014. ukazuju da su stvoreni dobri osnovi i odnosi za start u 2015. što se na kraju i pokazalo. Verovatno, dobar deo u ovim rezultatima jeste i deo stranih ulaganja. Njih imamo 65 u ovom regionu. Tih 65 stranih ulaganja, direktnih stranih ulaganja, vredeli su oko 2 milijarde eura. Očito da one imaju svoj efekat, da imamo oko 7.500 zaposlenih po osnovu tih stranih investicija, međutim pravi efekat će biti kada se uključi pored zapošljavanja i nekoliko stotina, ili da ne kažem hiljada malih i srednjih preduzeća kao kooperanti i kao saradnici sa velikima. Prva smo komora u ovoj zemlji koja je definisala i oformila svoj proizvodni program. A region je u svijetu prisutan u 108 država. Zato smo i osmislili da to ugradimo na konferenciji za štampu, na ovoj novoj opuštenoj atmosferi, da imate jedan presek. Vidite, čim smo se to mi ovdje bavili ovu zadnju godinu dana, ovih zadnjih 40 godina i ovih zadnjih 165 godina.